Ciljevi reformističke stranke su politička i ekonomska decentralizacija i ravnomeran razvoj Srbije, pri čemu nosioci ekonomskog prosperiteta su gradovi i regioni. Stvaranje uslova za kapitalne investicije, uslova za strane investicije i domaće investicije i preduzetništvo. Odgovorna socijalna politika i smanjenje socijalnih razlika, pružanje podrške privatnom sektoru, malim i srednjim preduzećima, a samim tim povećanje zapošljavanja. Reforma obrazovanja na svim nivoima koji bi usaglašeno sa evropskim standardima omogućilo našoj omladini podjednako vrednovanje znanja širom Evrope. Ravnomeran razvoj i opremanje zdravstva u Srbiji i dostupnost svim građanima Srbije. Razdvajanje privatnog i državnog zdravstva, ali i izjednačavanje uslova za sklapanje ugovora sa fondom, kao i strukturne promene fonda. Briga o standardu zaposlenih u zdravstvu, obrazovanju, nauci, kulturi, kao i o standardu penzionera. Oživljavanje sela, poljoprivrede, turizma, kao i zaštite životne sredine. Sa ovakvim programom i ciljevima reformistička stranka prepoznala je odgovornog i savjesnog partnera u demokratskoj stranci, što je rezultiralo potpisivanjem koalicionog sporazuma. I eto, dame i gospodo, eto nas ovde u koaliciji za pravedan Pirot, za pravednu Srbiju sa demokratskom strankom i Zajedno za Srbiju.